Pre samog početka videa, zamolio bih vas da u komentaru ispod ovog klipa napišete svoju idealnu grupu za reprezentaciju Srbije u novom izdanju Lige nacija. Orlovi su u četvrtom šeširu, a sastav ostalih možete videti na ekranu. Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Danas ćemo se baviti aktuelnim novostima vezanim za Partizan, Crvenu zvezdu i ostale o srpskom fudbalu, tako da ne dužim puno. Odmah se prebacujemo na vesti. Savo Milošević će, sve izvesnije, postati novi selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine, a iskusni stručnjak planira i da pojača svoj tim. Na meti se nalazi kapiten Partizana Svetozar Marković. Štoper je, isto kao Savo Milošević, rođen u Bijeljini, pa bi u narednom periodu mogao da zaigra za Bosnu i Hercegovinu, ukoliko proceni da je konkurencija u nacionalnom timu Srbije prejaka da bi se izborio za značajniju ulogu. Tokom dana u mlađim kategorijama to nije bio slučaj i Svetozar Marković je redovno igrao za Srbiju, upisao je čak 18 nastupa za reprezentaciju do 21 godine, kao i još 25 mečeva u mlađim kategorijama, a tokom čitave 2021. godine je bio kapiten mlade reprezentacije Srbije. Poziv koji bi mogao da usledi već za novembarske mečeve mogao bi da nam otkrije i da li Svetozar Marković ima nameru da igra za Bosnu i Hercegovinu, čiji je dugogodišnji reprezentativac njegov saigrač iz Partizanove odbrane Siniša Saničanin. Žreb za četvrto izdanje Lige nacija će biti obavljen 8. februara naredne godine, a u sredu je objavljeno da će fudbaleri Srbije biti svrstani u četvrti šešir zajedno sa Izraelom, Bosnom i Hercegovinom i Škotskom. U prvom se nalaze Španija, Hrvatska, Italija i Holandija. U drugom su Danska, Portugalija, Mađarska i Belgija, a u trećem Švajcarska, Nemačka, Poljska i Francuska. Srbija je u prethodnom izdanju Lige nacija bila član B divizije, a skok je izborila sa 13 bodova, kao lider grupe sa Švedskom, Norveškom i Slovenijom. Aleksandar Mitrović je uz Erlinga Haalanda sa 6 pogodaka bio najbolji strelac B divizije. Titulu brane Španci koji su juna ove godine bili bolji u finalu od Hrvatske nakon 11 teraca, dok je Italija savladala Holandiju u borbi za treće mesto. Fudbaleri Crvene zvezde dočekaće Niški Radnički u 10. kolu Superlige u subotu u 18:05. Prvobitno je ovaj duel bio planiran za nedelju zbog vanrednog kola. Tako će Barak Bahar imati 24 časa više za pripremu duela drugog kola Lige šampiona protiv Young Boysa koji je na programu u sredu, 4. oktobra, u 21 čas. Crvena zvezda je do sada na 31. utakmici protiv Niškog Radničkog izgubila samo jednom, i to pre 10 godina u Nišu rezultatom 2-1. Nakon toga, Nišlije su zabeležile 4 remija i 22 poraza. Prošle sezone, u Beogradu je bilo 4-0 za Crvenu zvezdu, dok je u Nišu 2-1 pobedio gost. Radnički se nalazi na 13. poziciji Superlige Srbije sa 7 osvojenih bodova. Nišlije su startovali sezonu sa 4 poraza, a prve bodove su osvojile protiv imenjaka iz Kragujevca. Usledili su poraz u Ivanjici i minimalan trijumf nad IMT-om, a u posljednjem kolu su remizirali bez golova u Surdulici. Partizan će na kraju ipak od 5 časova popodne u nedelju gostovati u Kruševcu Napretku. Crno-beli će nastojati da četvrti put uzastopno savladaju domaće, jer su prošle sezone oba puta slavili sa po 1-0. Partizan nije primio gol od Napretka u prošlih 6 mečeva i nije izgubio od Čarapana u prethodnih 7 navrata. Posljednji put je Napredak otkinuo bod Partizanu proleća prošle godine, kada je u izrazito kontroverznoj utakmici Partizan potencijalno oštećen za 11 terac. Tada je Crvena zvezda preuzela čelo tabele sa kog nije sišla do kraja sezone. Napredak je pozicija ispod Radničkog sa istim brojem bodova, ali utakmicom manje, jer je meč sa njima odložio Čukarički posle odlaganja utakmice Crvene zvezde i TSC-a. Kao i Nišlije, nisu imali pobedu u prva 4 kola, a posle toga su savladali Spartak i Voždovac, da bi u posljednjem kolu izgubili u Novom Pazaru. Predsjednik sudijske komisije Fudbalskog saveza Srbije Dejan Filipović smenjen je sa te funkcije na sednici odbora za hitna pitanja.
Filipović je očigledno smenjen na zahtev Crvene zvezde, koja je pre 9 dana u saopštenju zahtevala da predsednik sudijske komisije bude zamenjen zato što radi protiv kluba iz Ljutice Bogdana. Vredi još jednom istaći da je ove sezone Partizan nezadovoljstvo njegovim radom izrazio kroz zahtev Ivice Kralja da podnese isti ostavku, nakon čega je sportski direktor Partizana dobio zabranu rada u fudbalu na 6 meseci, dok je Zvezdan Tezić negodovao posle 7. superligaškog kola, no za razliku od Kralja, nikakvu kaznu za taj nastup nije dobio i posljedica je smena na čelu. Tako će novi predsjednik sudijske organizacije postati Dejan Santrač, koji bi uskoro trebalo da saopšti i ko će biti novi članovi komisije na čijem je čelu. Lazar Samardžić je ušao u 59. u igru u porazu Udinezea od Napolija 4-1 i postigao jedini gol gostiju, te bio najbolje ocenjeni igrač crno-belih. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se svideo klip, ostavite like i pretplatite se na kanal Fudbalski zaljubljeni. Mi se, Bože zdravlja, družimo uskoro već u novom videu, a do tada, pozdrav!